I pozdrav svima i dobrodošli u najnoviji Top 10 video. Ja sam Top 10 Balkan i danas ću vam predstaviti 10 najskupljih automobila na svijetu ikada. Uživajte! 10. Zenvo ST1. Ovaj automobil košta čak 1,2 miliona dolara. V8 motor sa superchargerom i turbinom daje nevjerovatnih 1104 konjske snage. 9. Ferrari LaFerrari. Super auto od 950 konjskih snaga možete uzeti pod cijenu od 1,4 miliona dolara. Ovaj italijanski super auto dostiže brzinu od 100 km za 3 sekunde, a najveća brzina mu je 350 km na sat. 8. Pagani Huayra. V12 motor daje 620 konjskih snaga. Iako možda nije najljepši auto, sigurno je jako brz. Od 0 do 100 km postiže za čak 3,2 sekunde, a najveća brzina mu je 370 km na sat. 7. Aston Martin One 77. Britanski super auto ima nevjerovatan 7,3 litarski V12 motor. Proizvodi 750 konjskih snaga i najveća brzina mu je 355 km na sat. 100 km postiže za samo 3,5 sekundi. O da, zaboravio sam reći da košta 1,4 miliona dolara. 6. Koenigsegg One. Možete dosta kupiti sa 2 miliona dolara, neku lijepu kuću, oko 80 Mazda MX-5 ili ovog švedskog ljepotana. Nevjerovatno švedsko mega auto proizvodi 1340 konjskih snaga i teoretski može postići najveću brzinu od čak 439 km na sat. 5. Da proslavi 60. godišnjicu Ferrari u Americi, Ferrari je odlučio napraviti samo 10 ovakvih bombi. Temeljen na F12 berlineta, ova mašina ima 6,2 litarski V12 motor koji proizvodi 740 konjskih snaga. Dovoljno da Ferrari dostigne brzinu od 100 km za sat za samo 3,1 sekundu. Također morate platiti puno novca za njega, 2,5 miliona dolara. 4. Mansory Bugatti Veyron. Nadograđen od strane Mansory, ovaj ljepotan proizvodi čak 1200 konjskih snaga. Dostiže brzinu od 408 km na sat i košta nevjerovatnih 3,4 miliona dolara. 3. Likani Hypersport. Ako ste gledali Fast and Furious 7, onda ćete ga prepoznati. Hypersport ima 3,7 litarski motor koji proizvodi 770 konjskih snaga. 0 do 100 km na sat postiže za 2,8 sekundi, a najveća brzina mu je 386 km na sat. Košta isto koliko i prošli automobil, 3,4 miliona dolara. 2. Lamborghini Veneno. Lista ne bi bila potpuno bez jednog Lamborghinija. Drugo mjesto zauzima Lamborghini Veneno, napravljen kao proslava 50. rođendana Lamba. Košta nevjerovatnih 4,5 miliona dolara. Njegov 6,5 litarski V12 motor proizvodi 740 konjskih snaga i dostiže brzinu od 100 km na sat za 2,9 sekundi. 1. Koenigsegg CC-XR. Prvo mjesto definitivno zauzima Koenigsegg CC-XR sa cijenom od čak 4,8 miliona dolara. 4,8 litarski V8 motor proizvodi 1004 konjske snage i dostiže brzinu od 394 km na sat. O da, i samo ih je 3 ikad proizvedeno. I to bi bilo to za ovaj video, nadam se da ste uživali, ako jeste ostavite like i subscribe, u prozorčiću možete vidjeti moj prošli video 10 najčudnijih životinja na svijetu. Hvala vam na gledanju i vidimo se sljedećeg puta, do tada lijep pozdrav, čao!